Alo. Darot. Marko Pantelić. Ajmo. 15. februara 1978. Zanima me da li mogu ikad postati predsjednik Crvene zvezde u fudbalu. Ne. A da li mi možete reći, imali neke šanse da dam gol sutra protiv ove Švedske? Pa samo po jedno pitanje, moramo opet da se čujemo. Ako možete samo da mi približite malo, šta mislite? Pa nažalost po jedno pitanje, prijatno. Pravila su za sve ista. Ajmo dalje. Znači možete postaviti jedno pitanje.